Jedina teritorija Zapadnog Balkana čiji građani ne mogu putovati bez viza u zemlje članice Evropske unije, Kosovo je danas zvanično započelo dijalog o viznoj liberalizaciji sa Evropskom komisijom. Evropska komesarka za unutrašnja pitanja Cecilia Malmström, koja ovom prilikom boravi na Kosovu, rekla je da početak dijaloga otvara veliku šansu u prvom redu za građane Kosova. Mislim da omogućavanje običnim ljudima, građanima, studentima, poslovnim ljudima i turistima da sreću jedni druge i da putuju bez birokratije za njih predstavlja izuzetan način da žive zajedno i da se upoznaju bez predrasuda, da upoznaju kulturu i poreklo jedni drugih. Zvanična Priština ocenila je početak dijaloga o viznoj liberalizaciji sa Evropskom unijom kao istorijski. Ovo dokazuje da se Kosovo nalazi na dobrom putu ka evropskim integracijama. Danas počinje novo istorijsko poglavlje, ono o evropeizaciji Kosova. Poznavaoci evropskih pitanja ocenjuju da je još rano za radovanje, jer dijalog o viznoj liberalizaciji može da traje više godina. Albanija i Bosna i Hercegovina su dobili viznu liberalizaciju tek nakon dijaloga koji je trajao 3 godine. Ipak građani Prištine sa optimizmom komentarišu današnji početak dijaloga o vizama između Kosova i Evropske unije. To je sjajna vest. To je naš san da budemo slobodni, kao što je ceo svet, a ne samo mi da ostanemo zatvoreni na Balkanu, odnosno u Evropi. Ne bi trebalo da samo mi ostanemo izolovani. Našoj omladini je potrebno da upozna nove kulture, da studira, tako da mislim da je to veoma dobro. Nadam se da će se ovo što pre ostvariti. Na drugoj strani Srbije u Gračanici imaju podeljena mišljenja o početku dijaloga o viznoj liberalizaciji. Nažalost, mislim da ćemo, kako stvari stoje, biti prinuđeni da se okrenemo i takozvanim kosovskim pasošima, što će opet sa druge strane značiti i dodatno priznavanje, nažalost, Kosova kao nezavisne države od samih Srba koji žive na teritoriji Kosova. Pa ja, što se konkretno mene tiče, dok god mogu da vadim pasoš iz Srbije, sigurno neću ga davati, jer moja zemlja je Srbija i ni jedna druga. Nacionalni osjećaj, lično mislim da kod Srba treba da preovlada i da 40 evra, koliko košta Schengen viza, mislim da ne bi trebalo da predstavlja veliki problem Srbima da dobiju vizu za bilo koju zemlju van. Nakon početka dijaloga o viznoj liberalizaciji, naredni korak koji se očekuje od Brisela je obezbeđenje putokaza za viznu liberalizaciju. Očekuje se da ovaj putokaz pred Prištinu stavi obavezu značajnijeg progresa u reintegraciji izbeglica, obezbeđenju granica, unapređenju registra građana i borbi protiv korupcije i organizovanog kriminala.